Brojni stanovnici Trnova okupili su se ispred crkve Svetog Georgija kako bi obilježili dan oslobođenja i krsnu slavu opštine. Narod Trnova preživljavao je teške trenutke tokom rata, ali i u periodu obnove grada, jer je bilo uništeno oko 70% stambenih i privrednih kapaciteta, istakao je načelnik opštine Nenad Mišević. On je dodao da opština čini određene napore na otvaranju proizvodnih pogona i zapošljavanju prvenstveno mladih kadrova kako bi ostali na području ove opštine i zajednički gradili bolju budućnost. To su pogoni iz oblasti tekstilne industrije. Pri samom kraju su pregovori sa određenim investitorima, a isto tako imamo dobrih izgleda da jednu firmu isto tako na lokaciji Trnova, isto je proizvodna firma, da dovedemo na ove naše prostore. Ja se nadam da ćemo u narednom periodu, da ćemo naredni Petrovdan, ako Bog da, dočekati sa jednim proizvodnim pogonom. Ministar prosvjete i kulture Republike Srpske Goran Mutabdžija ukazao je na značaj posvećivanja pažnje vlasti i institucija razvoju manjih opština koje su opterećene brojnim problemima. On je podsjetio na velika stradanja srpskog stanovništva na području Trnova, za koja još niko nije odgovarao. Ovo je grad koji ili opština koja je proporcionalno broju stanovnika koja je imala najviše postradala u Otadžbinskom ratu od svih opština Republike Srpske. I uvijek se postavlja pitanje da li je društvena zajednica dovoljno se odužila ovoj opštini i ovim ljudima koji su toliko dali za Republiku Srpsku. Građani Trnova prisjećali su se obilježavanja Petrovdana nekada i danas. Nekad je bilo bolje nego danas. Zbog čega? Tu je omladina, ovdje se skupljala za Petrovdan, teferić bio, djevojke ugledne dolazile i momci, bilo je fino, crkva je služila, stari su ljudi obilazili oko crkve, onaj običaj, ma bilo lijepo. Vrlo lijepo, ja se puno radujem da dođem, bilo je puno omladne. Omladna nam se pripremila razne prigodbe, da vidimo, da se razveselimo, da se radujemo. Bili smo i na probama dvije večeri. Evo i danas nam omladna tu i sve priredila, i škola, i opština se trudi. Imamo sve, i ulice, i rasvjetljenje, i dom zdravlja, i sve imamo ustanove koje se može oživiti, da se ne kaže joj, ne valja, moramo ići, ne mora se, mora to i omladna da ostaje. Nek se zadrže mladi bračni pravi, nek se počne baviti, gledam, ima dosta za poljoprivredu, za sve što se mora raditi. Petrovdanske svečanosti povodom obilježavanja dana i krsne slave opštine obilježene su nizom sportskih i kulturnih manifestacija. Najuspješnijim pojedincima i organizacijama zaslužnim za razvoj opštine na svečanoj akademiji dodijeljene su plakete i zahvalnice.